Centralna tema 17. sjednice Skupštine grada Šapca jeste dodatno zaduživanje grada za 840 miliona. Ako uzmemo u obzir da su javna komunalna preduzeća prezadužena, da svojom imovinom ne mogu da garantuju ukupnu vrednost kredita od banaka, onda jednostavno znamo da je budžet u izuzetno teškoj situaciji. Uveravanje gradonačelnika od pre par meseci da je u budžetu sve u redu, da su prihodi veći, a da su na uštedama rashodi smanjeni, sada su pali u vodu. Iz materijala koje smo dobili jasno se vidi da su prihodi budžeta za čak 370 miliona manji nego što su planirani, a da su za istu tu količinu, odnosno 360 miliona, su porasli ove rashodi budžeta. To ukupno iznosi negde oko 730 miliona dinara je budžet u deficitu. Prema tome, obećanje gradonačelnika da će Šapčani da žive bolje, da ćemo da zarađujemo više, su ovim pali u vodu. Ja moram da pomenem da Šapčani i danas zarađuju prosečno 7.000 dinara manje nego što zarađuju građani u drugim dijelovima Srbije. A ako uzmete prosečnu četvoročlanu porodicu gde dvoje radi, to znači da jedna porodica u Šapcu zarađuje 14.000 dinara manje svakog mjeseca. Ono što zabrinjava jeste i struktura tog zaduženja od 840 miliona. Naime, oni su nam obećali pre skoro 10 godina da je industrijska zona kompletno završena, da je ona spremna za investitore, da je ona najveća industrijska zona u jugoistočnoj Evropi, a evo vidimo da sa ovim zaduženjem oni će potrošiti preko 260 miliona da završe tu industrijsku zonu. Ono što je poražavajuće jeste da će oni da utroše više sredstava kroz ovo zaduženje za pošumljavanje, odnosno sađenje drveća u Sava parku, nego kada je u pitanju razvoj komunalne, odnosno kada je u pitanju razvoj vodovodne i kanalizacione mreže. Naime, manje sredstava će otići za rešavanje problema kanalizacije u prigradskim mjesnim zajednicama. Pa se onda postavlja pitanje šta da očekuju naši sugrađani koji žive u ruralnom području, u selima Mačve, Pocerine, posebno Tamnave. Dok je ova vlast, nema šanse da oni ikada dobiju zdravu pijaću vodu, a također su to obećali pre 10 godina našim sugrađanima. Srpska napredna stranka sigurno ne može da podrži sve one predloge koji su protiv razvoja ovoga grada, a posebno one predloge koji su protiv naše djece.